U cilju realizacije projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, ministar prosvete Branko Ružić potpisao je sporazume o saradnji sa gradonačelnikom Čačka Milunom Todorovićem, predsednikom opštine Aleksandrovac Mirkom Mihajlovićem i predsednikom opštine Prijepolje Dragom Popadićem. To je novi impuls, novi zahvat, radi se o 430 miliona dinara ukupno sredstava koje će biti uložene u izgradnju tri nova objekta predškolskih ustanova u ovim jedinicama lokalne samouprave, što će omogućiti 500 novih mesta, dakle podizanje kapaciteta za naše mališane u Čačku, Prijepolju i Aleksandrovcu. Radi se o preko 4000 novo izgrađenih kvadrata kada projekti budu realizovani. Ono što nas očekuje sada, to je naravno raspisivanje tendera, odabir izvođača, ali ovo pokazuje jednu veoma značajnu orijentaciju i Vlade Republike Srbije, to je da zaista želimo da se približimo tom idealu da ukinemo, ako je to moguće, tu takozvanu listu čekanja. Za izgradnju novog vrtića u Čačku izdvojeno je preko 110 miliona dinara, prostiraće se na oko 1200 kvadratnih metara i obezbedit će 120 novih mesta za mališane koji će biti podeljeni u 6 grupa. Pre svega zahvalnost Vlade Republike Srbije i Ministarstvu prosvete gospodinu Branku Ružiću, ministru prosvete i njegovim saradnicima. Naravno, na ovom projektu radimo intenzivno već 2,5 godine. Grad Čačak je aplicirao, ali pre toga naravno pribavio svojinu zemljište i objekat, sve neophodne dozvole i naravno u saradnji sa velikom ekipom iz Ministarstva prosvete radio na ovom projektu. Naravno, mnogo će značiti građanima Čačka, u ovom slučaju novi vrtić u mesnoj zajednici Zablaće. Mi smo se opredelili da razvijamo i predškolske ustanove u ruralnom području, tako da osnažimo i majke na selu, da majke mogu svoju decu ostaviti u predškolskoj ustanovi i naravno baviti se svojim ili kućnim ili poslovima u polju ili na njivi, kako god, ali ćemo zaista sa ovih 120 miliona dinara i 120 mališana koje će pohađati novo izgrađeni vrtić u Zablaću. Inače, u toj mesnoj zajednici, kad toj mesnoj zajednici Zablaće, gravitira 13 mesnih zajednica iz tog dela grada Čačka. Izgradnjom novog vrtića u Aleksandrovcu, koji će se prostirati na preko 1530 kvadrata, stvorit će se uslovi za prijem u sistem predškolskog vaspitanja i obrazovanja 180 dece, koje će biti podeljene u 9 grupa. Vrednost investicije je oko 180 miliona dinara. Ja bih u svoje lično ime i ime građana opštine Aleksandrovac zahvalio se Vladi Republike Srbije, Ministarstvu prosvete na ovom kapitalnom projektu za opštinu Aleksandrovac, kojom ćemo rešiti višegodišnji problem liste čekanja dece za prijem u vrtić. Sa ovih 150 do 200 novih učenika, novih mesta, imat ćemo prostora za prijem svoje dece u vrtiću. Novi vrtić u Prijepolju obezbedit će 200 novih mesta za dece u predškolskog uzrasta, koje će biti podeljene u 10 grupa i prostiraće se na više od 1350 kvadrata. U izgradnju novog objekta bit će uloženo preko 140 miliona dinara. Veliki dan za opštinu Prijepolje. Od 80. godina prošlog veka nijedan vrtić u Prijepolju nije izgrađen i zaista neprocenljive vrednosti. Ne govorimo samo o novčanoj vrednosti, već i o značaju za opštinu Prijepolje. U Prijepolju imamo već listu čekanja i sa izgradnjom ovog vrtića ta lista će nestati. Nadamo se da ćemo imati ti slatki muka da obezbedimo još, izgradimo još vrtića. Podsjetimo, Ministarstvo prosvete uz podršku Svetske banke realizuje projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje vredan 47 miliona evra, kroz koji ulažu u izgradnju i dogradnju vrtića, adaptaciju prostora u lokalnim samoupravama, čime se obezbeđuje 11.000 novih mesta za mališane. Kroz ovaj projekat izgrađeno je ili je započeta izgradnja 12 vrtića u Sremskoj Mitrovici, Žitorađi, Doljevcu, Merošini, Loznici, dva u Kruševcu, Vladičinom Hanu, Prokuplju, Tutinu, Smederevu, Šidu. Predstoji početak izgradnje u Novom Pazaru, Petrovcu na Mlavi i Kragujevcu. Projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, osim proširenja kapaciteta predškolskih ustanova, posebnu pažnju posvećuje i unapređenju predškolskog vaspitanja i obrazovanja kroz uvođenje novih osnova programa,
kao i znanje i veština stručnih kadrova kroz mentorsku podršku i obuke za vaspitače. Bitan aspekt programa je inkluzija dece od najranijeg uzrasta, zaključuje se u saopštenju Ministarstva prosvete.